Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak u kom imamo neku datu pravu i na toj pravi se nalaze tačke A, B, C, D. Pod A, potrebno je da nađemo sve dužine na toj pravoj koje sadrže tačku C. Ajmo da vidimo koje sve to duži sadrže tačku C. Ajmo da krenemo sa dužima koji imaju svoju početnu tačku, tačku A. Koja to duž sadrži tačku AC, da li sadrži duž AB. Duž AB ne sadrži tačku C, ali recimo duž AC će sadržati, pa možemo da napišemo da tačka C pripada duži AC. Takođe imamo i duž AD na kojoj će se nalaziti tačka C. Tako da možemo kažemo da tačka C pripada i duži AD. Sada kad smo se završili sa tačkom A, ajmo da krenemo na tačku B. Koje sve to duži koje imaju početak u tački B sadrže tačku C? Da li duž BC sadrži tačku C? Naravno da sadrži, pa možemo da napišemo da C pripada duži BC. Ajmo da vidimo da li duž BD sadrži. Da, i duž B će da sadrži tu našu tačku C, tako da možemo napišemo da tačka C pripada duži BD. I na kraju nemamo više duži koji imaju jednu tačku u tački B, ajmo da vidimo sa tačkom C. Dakle, jedinu duž koju ovde nismo do sada pomenuli, proveravali, to je duž CD. I kod te duži CD imamo situaciju da tačka C pripada toj duži CD. I ovim je rešen ovaj zadatak pod A. Ajmo da vidimo zadatak pod B, da pronađemo sve duži na kojima ne leži tačka B. Znači, ako uzmemo duž AB, ona će ležati, AC će ležati, AD će ležati. Znači, sve one duži koje počinju iz tačke A, njima će pripadati tačka B. Takođe i sve duži koje počinju iz tačke B, njima će pripadati tačka B. Znači, jedino one duži koje počinju, na primjer, iz tačke C i idu do tačke D, znači to je u ovom datom slučaju samo ova jedna duž CD, samo na toj duži se nalaze tačke, a da među njima nije tačka B. Znači, tačka B jedino ne pripada duži CD. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Pozdrav!